Na sastanku u Beču ocenjeno je da je za Evropsku uniju od vitalnog značaja saradnja Srbije sa Austrijom, a posebno sa Mađarskom. Dačić je istakao da će Evropska komisija na predlog te dve zemlje dati pomoć Srbiji za postavljanje tehničkih sistema koji će omogućiti bolju kontrolu državne granice. Zato je bitno da Srbija osposobi svoju infrastrukturu, da se poveća broj objekata koji će biti namenjen za smeštaj azilanata i ilegalnih migranata i da se poveća tehnički kapaciteti naše granične policije, pre svega za nabavljanje infracrvenih kamera, kamera za rad termovizijskih kamera, sistema koji će omogućiti automatski elektronski nadzor granične linije. U svemu tome, još jednom kažem, Austrija i Mađarska će u Evropskoj komisiji izneti stav da je neophodno da se Srbiji pomogne kako bi, jer je to i u interesu same Evropske unije. Želim da napomenem i to da je u prošloj godini došlo do značajnog smanjenja broja azilanata koji odlaze iz Srbije u Evropsku uniju. Sa 17.000 je taj broj pao na 10.000, ali je taj broj i dalje visok i mi činimo sve da i činit ćemo i dalje sve zajedno sa evropskim partnerima da taj problem ne inicira suspenziju vizne liberalizacije, jer je to svakako jedna od tekovina evropske integracije koju su građani Srbije možda jedino osetili dobrobit te tekovine na svojoj koži, odnosno ukidanjem potrebnih viza za putovanje u Evropsku uniju. Teme trilateralnog sastanka ministrima unutrašnjih poslova Austrije, Mađarske i Srbije u Beču bile su ilegalne migracije, azilanti i readmisija.